Господине Бабич, одамна очекувавме СЕХА лигата, вие и се подготвувавте и подготовките ги темелевте на стартот на СЕХА лигата во септември, па сега во октомври. Што значи нејзиниот почеток еве на стартот од месец декември, како ваша последна средба во 2020-та? Pa ja mislim da je ipak najbitnije da je počela SEHA liga, toliko su nam trebale utakmice te osobito za naše mlađe igrače i da imamo jedan takmičarski ritam koji generalno nismo imali uz Euroligu. Tako da osobno bih volio da smo igrali prije, da je bilo više utakmica, ali se osobno radujem kao i moji igrači da počne SEHA liga i da ćemo, nadam se, završiti ovu godinu sa jednom dobrom utakmicom i naravno da očekujem i pobjedu. Начинот на кој што го совладавте Тримо Требње уште повеќе ги задоволи фановите. Не е победа, туку победа извојувана на доминантен начин со водство од првата до последната минута. Колку Металопластика како млад тим наликува на Тримо Требње и каде се опасностите во надпреварот понеделник? A prije svega volio bih spomenuti prije svega bivšega izbornika koji je današnji trener. Od njega sam učio, zbog njega sam zavolio rukomet, zbog te generacije iz Šapca koji su stvarno bili pravi šampioni i on je šampion. To me prije svega veseli što ću ga susreti, što ću ga moći mu dati ruku, jedna velika zadovoljstvo, jedna velika čast. Tim iz Šapca bi rekao, ili Metaloplastika, da imaju strahovito dobar protunapad, strahovito dva krila koja su jako brza, agresivnu obranu 3-2-1, poslije se pretvaraju 6-0, jedan dobar intenzitet defanzivan i u tranziciji, jedan dobar potentan tim koji sigurno zahtjeva jedan odličan pristup, jedan dobar angažman i mentalni i fizički, jednu veliku odgovornost pri svakom udarcu. Ja stvarno očekujem jednu dobru, zanimljivu utakmicu i kao što sam rekao, naravno da mi želimo pobijediti svaku utakmicu. Imali smo dobar performans, rekao bi možda i odličan u zadnjoj utakmici protiv Trimo Trebnja, tako da vidim da su igrači dobro fokusirani, dobro angažirani i vjerujem da ćemo mi ponoviti ponovo jednu dobru utakmicu bez obzira na sve kvalitete koje ima tim iz Šapca.